U Srbiji tokom dana promenljivo oblačno i toplije, tek ponegde će biti uslova za lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slabiji i umeren severni. Najviša dnevna temperatura od 27 do 30 stepeni, u Negotinskoj krajini do 32 stepena. Do 3. septembra promenljivo toplije, ali nestabilno, u smenu sunčanih intervala i lokalnih pljuskova sa grmljavinom, koji će biti češći sredinom dana i posle podne. Pri intenzivnijim grmljavinskim procesima očekuje se i kratkotrajnu grad i pojačan vetar. Maksimalna dnevna temperatura u većini mesta od 28 do 32 stepena.